Ivica Dačić je predložio da je rješenje problema odnosa Srbija-Kosovo razgraničenje. Dan poslije stižu reakcije s Kosova i Srbije, ali i iz Evropske unije. Politički analitičar Dušan Janjić je za Face izjavio, ako ovo predloženo rješenje razgraničenje ugleda svjetlo dana, moglo bi utjecati direktno na Bosnu i Hercegovinu, te bi moglo doći i do zategnutih odnosa, srušenih, napuštenih domova, do rata. Prema riječima šefa diplomatije Srbije Ivice Dačića, službeni prijedlog Beograda u pregovorima s Prištinom je ideja o razgraničenju. Na pitanje novinara je li službena pozicija Beograda za rješavanje kosovskog pitanja razgovor o razgraničenju, odgovorio je. Dajte da pričamo o tome, da na takav način rešimo naše probleme, odnos. O toj ideji treba da se razgovara i da se sedne, da se ta ideja materializuje. Nije to lako i nije to jednostavno. Možda ima i drugih ideja oko koje može da se postigne kompromis. Ovakvu odluku državnog vrha je osudio dio srbijanske javnosti, ističući da se time krši Ustav Srbije i zakletva kojom je Aleksandar Vučić preuzeo funkciju predsjednika. Kosovo je Dačićevu izjavu ocijenilo veoma opasnom. Jedni kažu to je izdaja. Drugi kažu to je suprotno evropskim vrednostima. Šta se to znači? Da treba Kosovo da ostane ovako celo nezavisno? Mjesecima unazad smo upozoravali da se ovako nešto sprema, kao i da je razgraničenje smokvin list za priznanje takozvane Republike Kosovo. Javno pitamo aktuelni režim kako razgraničenje, odnosno priznanje takozvane države Kosovo, može biti državna politika. Kako može biti zvanična politika nešto o čemu nije javno raspravljano i o čemu Skupština Srbije nije ni obaviještena, a kamoli odlučivala. Dačićev stav nije nov, samo je još jednom potvrdio da je zvanični stav Srbije etnička podjela i to je ono što je dovelo do tragedije na Balkanu. To su opasne izjave. Podjela po etničkoj liniji je nemoguća i nerazumljiva na političkom nivou. Iz Evropske unije dolaze poruke da je u toku rad na pravno obavezujućem sporazumu o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa koji će donijeti trajno rješenje za sva otvorena pitanja. Ovaj sporazum je hitan i ključan za napredak Srbije i Kosova ka Evropskoj uniji, kao i za stabilnost u regionu. To rješenje mora da bude održivo i realno, zasnovano na uzajamnoj saglasnosti i u skladu sa međunarodnim pravom i pravom Evropske unije, kao i da bude prihvatljivo za sve države članice Unije. Iako Dačić tvrdi da je razgraničenje zvanični stav Srbije, analitičar Dušan Janjić pojašnjava da se to ne može posmatrati jednostrano, te objašnjava cjelokupnu situaciju oko odnosa Kosova i Srbije. Zvanična politika Srbije je ono što je usvojila Skupština Srbije 2013. To je rezolucija o dijalogu o normalizaciji na osnovu političke platforme predsjednika tadašnjega Nikolića, a Dačić je parafirao na osnovu te politike prvi briselski sporazum. Dakle, ovo trenutno što radi Ivica Dačić, to možete smatrati marketinško-propagandne bombe. Vlasti Srbije od Đinđića do 2012. su kao politiku zvaničnu vodili integracija severu Kosova, a nezvanično vodili politiku razgraničenja po etničkim linijama. Samo to isto kažemo. Da je jako opasno što radi Dačić i Vučić, što na ovaj način testiraju javno mnjenje i Evrope i regiona i Srbije, jer time postiču s jedne strane etnonacionalizam u Srbiji, nerealna očekivanja, a druge strane, da kažem, iz mrtvih dižu sve vampire 90. godina. Što se tiče Evrope i Amerike, ne treba očekivati da će oni to rešavati preko noći, ali sigurno će uraditi sve da kontrolišu moguće negativne bezbednosne efekte iz priča o podelama, jer na Balkanu razgraničenja znače i migracije, seobe i mrtve ljude i razorene kuće. Dobra vest je što to nema podršku ni kod građana Kosova, ni kod građana Srbije. Po svim anketama najveći procenat u Srbiji koji je ikad podržao razgraničenje Ivice Dačića u njegovu interpretaciju 18%. Da, to je upravo zato jer i ne bi moglo da se to ostvari ako nemate konsensus na obe strane, a bez rata i bez posljedica i na druge zemlje. Srbija očigledno traži ili Dačić deo teritorije kako bi Srbima rekao evo dobili smo nešto, sad da priznamo Kosovo.
A međutim, kažem, to je priča koja ni u tom obliku ne može da prođe kroz Srbiju. Naredne sedmice će evropski parlamentarci boraviti u Beogradu i Prištini. Stoga se očekuje da će se evropski zastupnici i domaći zvaničnici fokusirati na reforme u procesu eurointegracija te nastavak dijaloga o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa Srbije i Kosova.